Kako kaže Saša Kukolj, predsjednik sindikalne organizacije ArcelorMittala Prijedor, ranije su upozoravali nadležne na ovaj problem, koji je sada još više zabrinuo radnike. Sindikat samo želi da inicira što prije da se postignu rješenja, znači da se postignu dogovor koji će se obavezati i kompanija i vlada da će sprovoditi, a naravno da znači ne smije biti ništa na štetu radnika. Predsjednik sindikata metalaca i rudara Republike Srpske Obrad Belenzada prošle sedmice nam je u telefonskom razgovoru rekao da je konačno vrijeme da se aktivira pitanje RŽR-a Ljubija s obzirom na stanje u Omarskoj. Sindikat je non stop od dolaska metala tražio da se ta situacija riješi, odnosno da se počne kopati Ljubije i da bi produžili vijek rudarenja u Prijedoru. To je naš cilj. Sindikat ne navija ni za koga i ni za šta. Mi tražimo da se kopa rude i zapošljavaju ljudi, a ko će biti vlasni sasvim svejedno. Sindikalci poručuju da je njihov cilj zaštititi postojeća radna mjesta i to ne samo u ArcelorMittalu Prijedor, već i u Željeznicama Republike Srpske, Naftnoj industriji, Elektroprivredi Republike Srpske i više od 150 kooperanata sa kojima ova kompanija sarađuje.